Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimova zbirka hadisa, znači Sahih Muslim, ali od Mundhirija Muhtasar, to jeste skraćena verzija, odnosno izbor Kitabul Faraid, poglavlje ili knjiga ili dio o nasljedstvu. Ovo je jedan od najtežih, znači, dijelova islamskog prava. Ne zato što su normalno ili nerazumljive riječi ili što je stil promijenjen ili bilo šta, jel, nego jednostavno ima puno detalja. Ima, znači, puno detalja da se nauči. Zbog toga, isto tako, ko hoće ono da nauči kirajte na pamet, da zna učiti po raznim rivajetima Kur'an, onda ništa nije to teško. Ali ima dosta detalja, jel? Pa se u tome nalazi teškoća u količini gradiva, znači, koje treba imati u pameti, to jeste znati na pamet, a ne da je nešto tu nerazumljivo, jel? Dobro, prvo pravilo, muslima ne nasljeđuje nevjernika, niti nevjernik nasljeđuje muslimana. Od Usame, radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, muslima ne nasljeđuje nevjernika, niti nevjernik nasljeđuje muslimana. Ako ti je babo bio kafir, znači, na primjer, nije klanjao, ne smiješ ga naslijediti. Ako ti majka nije davala zekat, bila je, znači, mušrikinja, ne smiješ je naslijediti, i tako dalje. Dalje. Da, nasljedstvo se dava onima kojima pripada. Ovo su sve opšta, jeli, osnovna pravila, a to je sve uzeto iz hadisa ovdje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a ima i dosta ajeta, jeli, o nasljedstvu. Od Ibn Abasa da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, dajte Kur'anom i sunetom određene dijelove nasljedstva onima kojima pripadaju. Ako nakon toga ostane šta od nasljedstva, onda to dajte najbližem muškom rođaku umrlog. Znači, o tome sam već i prije govorio. Neki kažu da je to aganat ili traže tamo po riječnicima koja je to riječ. Uglavnom, može se opisati ovako ovim riječima, znači najbliže muškom rođaku umrlog. A i to se zna, jeli, po Kur'anu, po sunetu, ko je taj. Tako da se nađe, jeli. Ovo ono što se tiče, znači, nasljedstva. Ono što, o čemu govori Kur'an i sunet da se mora dati, to se prvo mora, jeli, ispuniti. Pa onda, što ostane van toga, onda se dava, znači, ide pod ono testament ili pod ono ostavštinu ili ono što, znači, ljudi ostave posebno, jel, ono o čemu sam govorio prije, hadisi su prije ovoga predavanja bili o tome. Dalje, što se tiče kelale, od Džabira da je rekao, ušao je kod mene Allaho poslani sallallahu alejhi ve sellem dok sam bio u nesvijesti. Abdestio se, pa su me polili vodom od njegovog abdesta i tada sam došao sebi. Znači, ovako se ljudi mogu liječiti, da se poli vodom od abdesta, pogotovo ako je neko urokljivo nekome nešto učinio, pa se onda abdesti, pa ga polije vodom, a inače od poslanika sallallahu alejhi ve sellem to je posebnost, jel? Da voda koja dođe u kontakt s njegovim tijelom bude bereket. I o tome sam prije detaljno govorio. Kaže, rekao sam Allahu poslanice, nasljeđuju me kelala. Potom je objavljen ajet o nasljedstvu. Rekao sam Muhammedu ibn al-Munkediru, oni traže od tebe tumačenje, reci Allah će vam kazati propise o kelali. Ovo je, znači, na kraju sure Nisa, kaže, tako je objavljen ajet. Kelala, nasljedstvo je kada neko umre, a ne ostavi za sebe ni oca, ni djeteta da ga naslijede. Rečeno je također da su kelalovi nasljednici među kojima nema ni oca, niti djeteta umrlog. Ovaj još ajet nazivaju i ajet ljetni. Znači, ljetni ajt, znači, ima ono sajf, a ima i ono sejf. Ima ajt, što ga odnosi se na sejf, znači na sablju, na mač. Inače, ta se riječ ne spominje u Kur'anu. Sejf, znači sablja ili mač, se ne spominje u Kur'anu, ali se spominje, znači, sajf, ljeto, pa se ovo po rivajetu, po hadisu, odnosi, znači, na ljetni ajt. Ovaj, znači, iz sure En-Nisa na kraju. To je 176. ajt, ovdje kompletan prevod značenja. Reci, to jest, oni traže od tebe tumačenje, reci Allah će vam kazati propis o kelali. Ako neko umre i ne bude imao djeteta, a ima sestru, njoj polovina njegove ostavštine pripada. A on će naslijediti nju ako ona ne bude imala dijete. A ako su dvije sestre, njima pripadaju dvije trećine njegove ostavštine. A ako su oni braća i sestre, onda će muškarcu pripasti koliko dvijema ženskima. To vam je
ili to vam Allah objašnjava da ne zalutate, a Allah sve zna. Dalje, od Medana da je Omer radijallahu anhu držao hutbu jednog petka, pa je spomenuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekra, a potom rekao. Zašto se kaže ovdje držao hutbu petkom? Pa znači govor, ta hutba može da bude i drugim danima, u vidu nekoga dersa, predavanja, ali kad se kaže hutba petkom, onda se odnosi jeli na džumi. Ovaj sam hadis ipnje ne vodio, nalazi se u brojnim zbirkama. I onda je rekao, ja poslije sebe neću ništa ostaviti važnije od kelale. Nisam ni o čemu više pitao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao što sam ga pitao o kelali. Ni u čemu nije bio stroži prema meni kao što je bio u kelali. Čak je pricnuo svojim prstom moja prsa i rekao, Omere, zar ti nije dovoljan ljetni ajet koji se nalazi na kraju sure An-Nisa? To je znači o čemu govorim, taj ovaj hadis je prispomenut. A spomenuo sam ga u drugim zbirkama kad sam vodio na više mjesta. Jel? Ako poživim, ja ću po kelali presuditi, tako da će po tome moći suditi onaj ko uči i ko ne uči Kur'an. Znači, misle Omer, radijallahu anhu, će objasniti taj propis detaljno, tako da će svak znat to. Vidimo kako, kad je nekome nešto bitno ili kad treba neko da se upozori na nešto, znači da se može prstom pricnuti u prsa. Tako i Ajša spominje da je Muhammed s.a.v. pricnuo, znači, u prsa. Znači, da osjete, i može se i muško i žensko, znači, pricnuo da osjete ljudi, znači, bitnost toga. Ovo što se tiče muškarca između sebe, to je jedna stvar. I žene između sebe možda. Ženu da pricne čovjek koja mu nije mahrem, ne može. Jel? Ajša radijallahu anha bila je žena Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nevi je rekao, nazvao ga ljetni majtan zbog toga što je objavljen u ljeto. Znači, ova riječ sajf se spominje, znači, u suri Kurejš, znači ljeto. Dalje, posljednji ajet koji je objavljen je ajet o kelali, prenosi se od Beraj ben Adiba, da je posljednja sura koja je objavljena u cijelosti sura Teuba, a da je posljednji ajet objavljen ajet o kelali. Znači, ovaj čovjek tako govori, a mi kažemo da nije tako. Imaju, znači, drugi rivajti koji govore da nešto drugo posljednje objavljeno. Tako da je ovo mišljenje čovjeka koje on misli ili ima neke dokaze, ali nije to tako, znači. Jer imaju i drugi ljudi koji govore drugčije. Pa je neko od njih abutovatski morao da pogriješi. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da bi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi mu bio donesen umrli pod dugom, upitao da li ostavio metak za vraćanje duga. Ako bi mu bilo rečeno da je ostavio, klanjao bi mu dženazu. U suprotnom bi rekao, klanjajte svom drugu. Znači, on ne bi mu klanjao. Njegova posebnost. Nakon što mu je Allah pomogao u osvajanju, govorio bi, ja sam preći vjernicima od njih samim. Ko umre pod dugom, ja ću taj dug vratiti, a ko ostavi metak, taj metak će pripasti njegovim nasljednicima. Osim njemu. Znači, osim njegovi metak. Jer Muhammed s.a.v. nije mogao da ostavi u nasljedstvo svojim potomcima ništa. To je isto njegova posebnost. A što se tiče kad dođe ratni, kad dođe, znači, imetak, to će biti, znači, iz ratnog plijena. Jer je tako pomagana u situacijama kad nije bilo ratnog plijena, kad nije bilo ništa duga, onda on mu nije mogao klanjati dženazu. Sljedeća knjiga o vakufu. Kitabul vakuf. Ono se često kod nas spominje, krađa vakufa i tako dalje. Jeste da su ovi komunisti, da su ovi divljaci iz Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca i ovi, znači, Jugosloveni divljaci, teroristi, satanisti, Habsburške monarhije i razni pagani što su napadali, pljačkali muslimane, njihovu imovinu, krali vakufe. Doživili smo da ova islamska, ne islamska, znači, zvjerska zezancija, IVZ, takozvana islamska zajednica, paganska organizacija, znamo da kojih osnovo sve oni sami kažu da je to carska, kraljevska organizacija od tamo monarha Satane iz Beča. Prema tome, oni su danas ti lopovi koji su pokrali vakufe, znači vakufe od muslimana što su naši preci ostavljali, sve su to oni pokrali i nama nije dozvoljeno ni ući u te mesdžide, ne daju nam da uđemo da klanjamo, a kamoli da mi predvodimo i da mi držimo se toga što su ostavili naši preci. Pa su to današnji lopovi koji su najviše pokrali, oni su sve džamije zaplijenili i pokrali, ove hođusije, međusije. Hiljaditi hadis iz muslimove zbirke koja je skraćena ovdje od Muzirija. Ibn Omer, da je rekao, Omer je dobio neku zemlju u Hajberu. Otišao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ga upita za savjet šta da uradi sa njom. Upitao je Allahov poslanice, dobio sam zemlju u Hajberu, nikada nisam imao vrijednijeg imetka od nje, pa šta mi naređuješ da uradim s njom? Rekao je, ako hoćeš u vakufije, a plodove učini sadako. Omer je tako i postupio, naredio
da se ne može prodati niti kupiti, naslijediti niti pokloniti. Njene plodove učinio je sadakom za siromašne, za bližnje, za oslobađanje robova, za džihad, putnike, goste, i da onaj koji bude nadzirao neće biti grešan ako uzme od toga u običajnim granicama. Ili da nahrani prijatelja koji ne može od te zemlje prisvojiti ništa. E tako, znači, funkcioniše vakuf bilo koje vrste. Na ovim svim principima. Od Ebu Hurere da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada čovjek umre, prestaju mu teći sevapi, odnosno sevabi, odnosno dobra djela, osim u tri slučaja, od trajne sadake, od znanja koje je ostavio, pa se njime koriste ljudi. I od hajili djeteta koje moli za njega. Znači, ovo je jedan ovako hadis. Ima još jedna posebna stvar što se spominja, to je ribat, straža na Allahovom putu. Zato kaže, ide nagrada do sudnjeg dana, tako da je to još bolje. Ima za još tako neka djela za koje ide nagrada do sudnjeg dana. Nisu samo tri, a ima da je Muhammed sam rekao jednom hadisu i četiri stvari, pa je uvrstio zajedno i ovaj ribat. To je sam hadise sve već detaljno priobjašnjavao i spominjao, pogotovo kad sam tumačio Džamiju Sagir, znači hadijsku zbirku od imama Sujutija. To je nešto kao Rijadu Salihin, a i tu sam knjigu, znači, naveo, pročitao sve hadise i protumačio. Znači, to nije originalna zbirka kao što je ovako muslimova, nego su oni uzeli iz ovih zbirki i od ovih ljudi što su sakupljali hadise, pa su to poredali po poglavljima. Pa sam ja navodio sve te hadise, znači, u Džamiju Sagiru od Sujutija i detaljno objasnio te propise, znači, šta sve ostali. Onda sam navodio hadise gdje Muhammed s.a.v. dava primjere. Primjer, dava primjer trajne sadake, dava primjer znanja koje ostavi čovjek iza sebe i tako dalje. Dalje, sadaka za onoga koji je umro, a nije ništa oporučio, o tome govori hadis koji prenosi Ajša radijallahu anha, spomenuti u poglavi zekatu pod rednim brojem 532. Znači, sadaka za onoga koji je umro, a nije ništa oporučio. A to je, prenosi Ajša radijallahu anha, da je neki čovjek došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, Allahu poslaniče, moja majka iznenada umrla, a da nije ništa rekla niti ostavila oporuku. Mislim da je šta rekla da bi oporučila sadaku. Da li će ona imati nagradu ako ja dadnem sadaku za nju, rekao je, hoće. Vidimo kako ovo isto potpada, Allah najbolje zna pod ovo ovdje što se spominje u hadisu od prije. I od hajili djeteta koje se moli za njega. Znači, skontalo to dijete da može da pomogne ovako roditeljima što će dati sadaku za njih. Znači, ima to. A isto to može potpasti pod ovo drugo, znači znanje koje ostavio. Pa jedna vrsta ostavljanja znanja i da podučiš svoje dijete. Pa tako da ostaviš mu znanje da učini nešto za tebe kasnije. A isto tako da podučiš to dijete i da ga podučiš da bude hajili, znači pa da dava on nešto od te sadake kasnije. Ovdje do duše u hadisu trajna sadaka, ali sadaku, jednu vrstu sadake da da, znači. Pa vidimo kako to višestruko valja. Dalje, sljedeća knjiga. Poglavlje o zavjetima. Od Ibn Omera da je Omer radijallahu anhu, dok je bio u Džirani, nakon što se vratio iz Tajfa, pitao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslaniče, ja sam se zavjetovao džahilijetu da ću provesti jedan dan u Mesdžidul Haramu, pa šta da uradim? Rekao je, idi i provedi dan u itikafu. Znači, ima itikafa više vrsta, ima to ono za Ramazan, jel? Zadnjih 10 dana i noći, a evo ima itikafa, znači, i u Mesdžidul Haramu, a bilo ga i u Mesdžidu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u Medini, znači, i ne mora biti evo njima Ramazanu i tako dalje. Ibn Omer rekao, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao neku robinju iz petine. Nakon što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio robinju, Omer radijallahu anhu je čuo njihove glasove kada su rekli, oslobodio nas je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, upitao je, šta je to? Rekli su, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oslobodio robinje od ljudi. Omer je tada rekao, Abdullahu, idi do te robinje i oslobodi i nju. Znači, evo vidimo, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je puštao sve te robove, kao što se spominje ovdje u hadisima. Dalje, od Ibn Abasa da je rekao, Sa'd ibn Ubadu pitao je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem o zavjetu svoje majke koja je umrla prije nego što je izvršila taj zavjet. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, izvrši ga ti za nju. Znači, ukoliko je nešto naređeno, je, znači, vjerujem da se zavjet naknadno izvrši za nekoga, ukoliko čovjek može ili voli tu osobu i tako dalje, ne može na tebe neko prebaciti grijeh, da ti kaže, zavjetujem te da uradiš to i to. Zavjetujem te da izvrši šehidsku akciju. Ne može ti to niko, ko će ti to propisati, jer ne može tebe zavjetovati. I tako dalje. Nego ko će da učini nešto dobro roditeljima, znači, može ovako, na ovaj način, jel? Dalje, u Ukbe ibn Amira da je rekao, moja sestra se zavjetovala da će ući, to jeste otići do Kabe Bosa.
Pa mi je naredila da o tome pitam Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kažu, pitao sam ga, pa mi je rekao, neka pješači, a neka i jaše. Znači, bosa ne smije nikako da ide, da ne bi ozlijedila tijelo ili nešto, a nema nikakvog u tome dobra. To ima kod ovih katolika gdje ste gledali da pužu, da kleče, da idu na koljenima do nekoga mjesta, do nekoga krsta ili do neke crkve ili do nečega, to je kod nas zabranjeno. Do nekoga mjesta, navodno, gdje se pokazala gospa ili nešto. To je sve zabranjeno, to je sve haram, to je od paganskih običaja. I ovdje je samo mogla da pješači da hoda, jer inače mogu ljudi da pješače i da hodaju. Ako ono, jeli, jaše je stalno, pa zaboli kičma, ukoče se mišići i tako dalje. Ali to da neko bos ili da neko staje na suncu, sve to znači zabranjeno. Sve to haram, nigdje to nema kod nas, znači u vjeri. To su oni paganski obredi, tamo ići na Ajvatovicu i tako dalje. Neke pećine nema to kod nas nigdje u islamu. Od Enesa radi Allahanu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vidio nekoga starca kako se oslanja na dvojicu sinova, pa je upitao šta mu je. Rekli su, zavjetovao se da će otići pješice. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, Allahu azza ve džel je u istinu njegovo samokažnjavanje nepotrebno, pa mu je naredio da uđeše. Znači, haram je mučit se. Ako neko hoće da hoda, pošto je debo, pošto je masan, onda nek ne pomiješa nijet. Ako radi nešto fise bilo, onda da zna zašto radi. Nemo da neki brat i neka sestra počnu postiti na file, kaže da smršaju. Onda imaš nagradu samo mršanje. Kad si tako već rekao ili kad tako si nanijetio. Prema tome je dobro razmisli sve, sjeti se onoga hadisa, innamal a'malu binniyat ili binnija, da se djela ocjenjuju prema namjerama ili prema namjeri. U jednini ima i množina. Tako da nije problem u množini da imaš više, znači nijetova, ali oni ne smiju biti suprotstavljeni i ne smiju od njih neki biti haram i ne smije neki onda da poništi ovaj drugi. Jer ako kažeš, idem ja da postim u ime Allah da bi smršao, onda to nije taj post. Nemaš za to nagradu. Još ko radi neka druga djela da bi ga ljudi vidjeli, takav bude munafik, kao što znamo, jeli oni što su bačeni u džehennem, onaj muđahid što se borio da bi rekli da je hrabar, onaj alim što je govorio o vjeri da bi rekli da je učen, onaj filantrop, znači onaj dobročinitelj što je dijelio imetka, da bi rekli kako ovaj dijeli, kako je dobrodušan, dobročudan i tako dalje. Pa da se ne prevari čovjek, da ne ode u džehennem vječno i zauvijek, što je munafik, da dobro ispita svoje nijete. Jedan dio znači da ne izgubi nagradu za to, a drugi da ne bude posto kafir, jer ako radi u neko, nečije drugo ime, nema od Allahove nagrade, tu ništa, imaće samo kaznu džehennemsku, kao što se spominje ovdje u hadisima. Ovaj hadis je, znači, ovoj trojici propali, svakako spomenu ima Muslim u svojoj zbirci. Znači, nema ovo samokažnjavanje da se ljudi udaraju, bičuju. Ako je čovjek počinio grijeh, to se drukčije, znači, odradi, nema to da sam sebe čovjek bičuje. Udara i tako dalje, jel? Čupa kosu i para lice, nema to nigdje u vjeri. Dalje, od Ibn Omera, da je on zabranio zavjet i rekao, on ne donosi nikakvo dobro i pomoću njega se samo uzima od škrtice. Znači, ovo treba totalno izbjegavati. Znači, zavjet se može dati, ovo je, kako je Omer prenio, pa su oni, jel tako, shvatili iz ovih riječi, on ne donosi nikakvo dobro i pomoću njega se samo uzima od škrtice, ali imaju drugi rivajti koji to ne kažu da je haram. Znači, zavjet bi, rečeno bi bilo u ajtu i hadisu, to je haram, ne čini gotovo. Ne dolazi, znači, sa dobrom, bolje, znači, bez zavjeta i bez zaklinjanja i tako dalje. Ali je dozvoljeno se nekad i zakljeti. Isto tako, one zabrane što se odnose na proklinjanje, odnose se na pretjerivanje u tome i da se ne smije proklet onaj ko se ne smije prokleti, da se ne proklinje previše. Ili za premalo djelo koje je loše, jel? Koje za sobu ne povlači prokletstvo. Tako isto i ovdje. Allah najbolje zna, jel? Jer bi odmah bilo rečeno, to je totalna zabrana. Evo kad kaže ne donosi dobro, znači to treba izbjegavati. A u nekim situacijama ili zavjet može proći. Ali bolje se ne zavjetovati, bolje se ne zaklinjati i tako dalje. A ako se zaklinje čovjek, mora se zakljeti samo Allahom subhanahu wa ta'ala. Od Ebu Hurajra, ovo što se tiče do Kabe, možda sam zaboravio, ako sam preletio previše pa neko nije vidio, znači zavjetovati da će otići pješice. Ovaj čovjek, pa i do Kabe je bilo, pa je to zabranjeno. Ne smije nigdje ići da se pati, da se muči. To je u fusnoti ovdje bilo. Znači, da je tražio da ide do Ajvatovice, do nekoga nečijega kabura, to ne bi svakako do toga mogao da ide. Iako je dozvoljeno otići do kabura, na kabur, jer se posjeća čovjek smrti, kao što spominje se u hadisu, i da ima to osjeć, ostavlja traga na srce i na oči. Navodio sam detaljno te hadise. Imaju dova koja se spominje kad se ode do kabura i tako dalje. Prema tome, nije samo zabranjeno ići do kabura, ali radi toga što čovjek misli da ima nešto posebno posjeti u kabura, nešto što nema, znači u vjeri. Nešto van ovih, jeli, dova, i kad bi čovjek htio da obožava
ili da tavafi oko kabura, onda je to sve haram, to je sve zabluda i tako dalje. Ima ovi da obožavaju mrtve, traže od mrtvih, znači to su sve kafiri. Znači ima ta vrsta zabrane, jel? Dalje od Ebu Hurajre, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, zavjet zaista čovjeku ne približava ništa od onoga što mu je Allah odredio. Međutim, moguće je da se zavjet podudari sa sudbinom i tako od škrtice izmami ono što on ne bi dao. Znači, vidimo zašto to treba svakako izbjegavati. Ali ovdje, znači, što se tiče to kao zabrana, to je došlo u vidu pokuđenosti. Allah najbolje zna, već sam rekao, kako i zašto je. Jer da je to zabranjeno, sve ono što je zabranjeno ne bi se moglo prenijeti na druge ljude. Jer vidjeli smo kad ljudi kažu zavjetovala majka ovo ono. Kaže ovdje ne izvršava se onaj zavjet u kome se ogleda nepokornost prema Allahu. Niti zavjet koji je u vezi s onim što čovjek ne posjeduje. Znači može da se da zavjet, ali da se ne pretjera da ne bi došlo do onoga zabranjenoga ili zabranjene vrste zavjeta. A ono da je decidno potpuno zabranjeno vidimo evo, i iz poglavlja i iz hadisa da nije. Jel? Od Imrana ibn Huseina da je rekao pleme Sakif je bilo u savezu sa plemenom Benu Kajl. Sakif je zarobio dvojicu od poslanika i sallallahu alejhi ve sellem ashaba. Nakon što su ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem zarobili jednog čovjeka iz plemena Benu Kajl, sa njim su zaplijenili i devu, Abdu, ili Adbu. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je prišao dok je zarobljen bio zavezan. Čovjek je rekao, Muhammede, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je prišao i rekao, šta želiš? Čovjek je rekao, zašto si zarobio mene i sabiqatul hađ? Znači, pitao ga je za tu devu i to. Na to se odnosi. Šta će drugo biti kad tako kaže, jel? Kaže dalje. Čovjek je rekao, zašto si, znači, zarobio mene i sabiqatul hađ? Rekao je, izražavajući veličinu tog zločina. Zarobio sam te zbog zločina tvojih saveznika Sekifa. Potom je poslanik sa osrem otišao. Čovjek ga je odvezao vičući. Čovjeka je, znači, dozivao vičući Muhammede, Muhammede, budući da je Allah poslanik sa osrem bio milostiv i sažaljiv, vratio se i upitao ga šta želiš. Čovjek je rekao, ja sam musliman. Poslanik sa osrem je rekao, da si to rekao kada si bio slobodan, bio bi potpuno spašen. Poslanik sa osrem je krenuo i otišao. Čovjek ga je ponovo pozvao i rekao, Muhammede, Muhammede. Poslanik sa osrem se vratio i pitao ga šta ti je. Znači, vidimo onu zabranu što je bila da se ubijaju munafici, da se kažnjavaju, da ne bi neki ljudi posunjali da je ubija svoje ashabe. To je jedno vrijeme trajalo, jel? Čim se pojavi nikav, jel, ovaj, nifak, nečiji, odohna nikav, jel, ko što nikav pokriva, jel, tijelo, tako ovi pokrivaju svoj kufr, znači, tajno ga predstavljaju ovi munafici. Pa, onaj, te što su u tim zlodjelima sudjelovali, oni bi normalno hvatali ovako i držali zarobljene, znači, dok se ne vidi šta će s njima učiniti, jer kad pokaže se neko zlodjelo, tu nema šta ni ovaj munafi da kaže evo svoje ashabe da širi, da će širi to. Neće niko to povjerovati, jer ovaj čovjek ufaćen u zlodjelo. Kad čovjek je rekao, gladan sam, pa me nahrani, žedan sam, pa me napoji. Poslanik sam sam je rekao, ovo je tvoja potreba. Pa ga je razmijenio za dva muslimana. Nakon toga je zarobljena jedna ensarika. Zapljenjena je bila i Adba. Žena je bila svezana. Oni koji su je zarobili, ostavljali su svoje deve ispred svojih kuća. Jedne noći žena se uspjela odvezati i otići do deva. Kod koje god deve bi došla, deva bi počela rikati. Međutim, kada je došla do Adbe, ona nije zarikala. Bila je to dresirana deva. Sjela na njen zadnji dio, a zatim je potjerala i krenula. Primijetili su je, pa su krenuli u potjeru za njom. O plemenima, o Sekifu i o Kajlu su dva plemena. Poslanik sa osrem sa Sekifom imao dogovor da ne diraju muslimane. Sekif je pogazio taj dogovor zarobivši dvojicu ashaba, a ashabi su zarobili čovjeka iz plemena Benu Kajlu. Doveli su ga svezanog i uzeli njegovu devu koju je nazvao Sabiqatul Hajj. Što se tiče, znači, ovog propisa vidimo, znači, ako je neko prekršio ugovor, na ugovor ne važi, oni su ga prekršili. Pa i znači, njihovi saveznici su onda u ratu sa islamom i sa muslimanima. Jer su u savezu s ovima vamo. Nemaju nikakav savez s nama. Znači, njihovi su saveznici. To je jasno, jel? Krenuli su, znači, da uhvata ovu muslimanku, kaže, ali nisu uspjeli stići. Žena se zavjetovala Allahu, ako je spasi na njoj, da će zaklati tu Adbu, tu, jel, za kurban devu. Kada je došla u Medinu, vidjeli su je ljudi i povikali Adba,
deva Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem rekla: "Ja sam se zavjetovala Allahu, ako me spasi na njoj, da ću je zaklati." Otišli su Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i spomenuli mu to. Rekao je: "Subhanallah, loše li ju je nagradila? Zavjetovala se Allahu da će je zaklati ako je spasi. Zavjet se u slučaju onoga što je grijeh i onoga što se ne posjeduje ne ispunjava." Znači, nije tvoja deva, ne posjeduješ, ne moraš to ispuniti. A da je bio neki grijeh, onda i to ne smije se ispuniti. A što se tiče zavjeta, vidimo kako opasan može biti zavjet ako je pogrešan. A to su, znači, neki od osnovnih stvari ovdje. Hem nije tvoje, hem se ne smije zavjetovati na nešto što je grijeh. A isto primjećujemo da nešto što se vrati od ukradene imovine pripada onome čije je ukradeno, znači. Ako vi vrate, nemoj da misle da ja sam vratio, sad to moje. To nije, to je vlasništvo onoga prvobitnog. Jel? Isto tako ne vodili smo hadise o bankrotu. Ako nekome propane biznis, čovjek koji dođe kod njega i koji je bio nekome, na primjer, partnerstvo s njim i kaže: "Ovo su moje mašine", ima da pravo da ponese svoje mašine nazad, na primjer, ako se o tome radi. Dok ovi drugi ne mogu reći: "Sad svi smo zajedno u gubitku, dijelimo to." Ne, ako je našao svoje, direktno njegove stvari koje su tu, onda svak svoje stvari odnosi. Od Ukbe ibn Amira da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Otkup za prekršeni zavjet isti kao i otkup za prekršenu zakletvu." A to se, znači, otkup za zakletvu je spomenut ovim redoslijedom u Allahovim riječima iz sura Al-Maide: "Allah vas neće kazniti ako se zakunete nenamjerno, ali će vas kazniti ako se zakunete namjerno." Otkup za prekršenu zakletvu je da 10 siromaha običnom hranom kojom hranite čeljad svoju nahranite. Znači, 10 siromaha običnom hranom kojom čeljad svoju hranite nahranite. Ili da ih odjednete. Ili da roba robstva oslobodite. A onaj ko ne bude mogao, neka 3 dana posti. Tako se za zaklete vaše otkupljujte. Kada se zakunete o zakletama svojim, brinite se. Eto, tako vam Allah objašnjava propise svoje da biste bili zahvalni. Sura Al-Maide. Znači, ovo je što se tiče kefareta, znači otkupa za ovo, ako se namjerno čovjek zakune, to jeste za prekršeni zavjet, a i otkup za prekršenu zakletvu. E sad, namjerno zaklinjanje može ono da bude kufr i širk, to je sad nešto drugo ovdje, znači za prekršeni zavjet koji je u osnovi kao halal i za prekršenu zakletvu koja je, znači, u osnovi halal, a ne ako se zaklinje čovjek da će, je li, obožavati kip 3 dana i neki tako zavjet da će izdat muslima ili da će ih špionirati, tako dalje. Znači, to su sve kufrovi, nema za to, to je otpadništvo, nema za to ovo, je li. Nije to isto. A vidimo, znači, ima razni vrsta ovih kefareta, razni vrsta otkupa ima. Ima ono nehotice ubijanje vjernika, pa onda ono ako čovjek kaže svojoj ženi ružno ono, da je razvodi, pa onda ima, ako čovjek ono prekrši jedan dan posta Ramazana, spominju se ono i druge stvari, jel? Da posti 2 mjeseca, na primjer, zaredom i da oslobodi roba robstva, ako ne može ni to prvo, ni to drugo, da ono treće, da nahrani 60 siromaha i tako dalje. Vidimo ovdje da su različite, da su druge to stvari, jel? Sve je to kefaret, ali to su različite vrste otkupa. Dalje, poglavlje o zakletvama. Vidimo kako ovo ide zajedno. Znači, zavjeti i zakletve. Zabranjeno je da se čovjek zakone ocem. Od Omera da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Uzvišeni Allah vas zabranjuje da se zaklinjate očevima." Omer kaže: "Tako mi Allaha, nisam se znači tako zakleo, niti sam tu zakletu prenio od drugoga, otkako sam čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je to zabranio." Ovo su poznati hadisi, prije sam ispominjao, znači, opasnost je da je zakletva nečim drugim kufr i širk, zavisi sa čim se čovjek zaklinje. Ako bi se zakleo očevima, znači, neko to je, znači, manji kufr, pa bi to bio veliki grijeh, ne izvodi iz vjere. Ali ako se zakune neko nekim kipom ili nečim, onda ga izvodi to iz vjere, osim u slučajima kada neko novajlija novu vjeri, kao što je bio Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu anhu, pa ga nije Muhammed sa sebe protekfirio. Navodio sam detaljno hadise po tom pitanju iz Sujutijeve zbirke, znači hadisa Džamiju Sagir, kad sam navodio hadise, kad sam i detaljno objašnjavao, znači ja sam snimio, održao o tome već predavanja,
za svaki taj hadis, ali nisam snimio, znači, knjigu tu. Tako da, inšallah, kad dođe vrijeme, snimit ću tu knjigu, znači, bez komentara, ko hoće da je čita, koje nema kući, moće, znači, tako da je pogleda, jel da pročita. Opet je normalno, jel neću tumačiti, nego ima ton gdje ja čitam hadis i onda objašnjam, ima ton već odrađen, a to snimit, to je lakši posao. Znači, ovako, slikom samo snimit, to je već lakši posao. Dalje, od Ibn Omera, da je Muhammed s.a.v. rekao, ko se zaklinje, neka se samo Allahom zaklinje. Kurejševići su običavali da se zaklinju svojim očevima, pa je poslanik s.a.v. rekao, nemojte se zaklinjati svojim očevima. Znači, zabranio je. To jeste ovdje što je Omer rekao ove riječi, kad je tako zakletvo nisam izgovorio, niti sam je prenio drugoga. Znači, nije problem bilo prenijeti. Ali on, eto, ispred ostrožnosti, nije htio da prenese da bi se sjetio toga, između ostalog propisa. Inače, po pitanju svjedočenja, to se mora prenijeti. Rekao je taj, tako i tako. To znači, znamo iz Kur'ana. Nevjernici, oni koji govore, Allah je sin Merjamin. Znači, može se citirati to što nevjernici kažu, ali prije toga ne izlači se iz konteksta, nego se kaže nevjernici oni. Lekad kefarel ladhina kalu. Nevjernici oni koji govore, pa se kaže, jeli, do kraja čita, ali nije problem nikakav, jeli, normalno tako se čita Kur'an. Ali ono što se tiče njega, u ovim nekim situacijama nije to tako prenosio kako on kaže, a mogu je, znači, nije to haram. Ovdje je zabrana, znači, da se zaklinje bilo čim mimo Allahom, subhanahu wa ta'ala. Dalje, nemojte se zaklinjati kumirima, niti svojim očima. Zaklinjanje kumirima, rekli smo, to je kufar i širk, to izvodi iz vjere. Tavagit, ne smije se čovjek zaklinjati, jel? Osim onaj novi što je bio, jel? Tek primio islam, bio sad ibn Abi Waqqas, radi Allahanu, pa su mu rekli odmah, sahaj, počinio si kufr, pa otiđi kod poslanika, sa osalem, pa navodio sam te hadise, da sam objasnio šta mu je rekao da kaže i da ostavi to, jel, da potvrdi tevhidi. Krene dalje novajlija, nov znači u vjeri. Može čovjek da se sjeti ono što su u džahilijetu do jučer radio, pa da dođe tako neka psovka nečega. Je li zabranjeno je psovati vrijeme i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je on vrijeme u hadisu. Pa ako je neko ono prihvatio islam, pa omaknemo se ono otprije, opsuje to ili nije došlo do toga propisa, neće se odmah protekfiriti, jer to ne može odmah da zna čim uđu islam. Nije to ko što neko vas da mora da zna, koji obožavao kipove, obožavao sunce, mjesec, vatru, takav ide u džehennem vječno i zavijek, nema tu jeli, opravdanje neznanjem. To se ne može promašiti nikako. Dalje. Znači, ovo je zakletva bila koja izvodi iz vjere. Ovdje je išlo od Ebu Horera, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko se od vas zakune pa u svojoj zakletvi kaže tako mi lata, neka kaže la ilaha illallah. Ko kaže svom prijatelju dođi da kockamo, neka podijeli sadaku. A u drugom rivajetu stoji ko se zakone latom i uzatom. Zato ovaj kad je Asab, kao što rekao, uradio to, pio, kako sam kaže, novajlija, tek novu vjeru. Ostala, znači, ta poštapalica još i džahilijeta. Pa ovdje između ostalo da kaže la ilaha illallah, ima neke dove tamo da kaže, znači, nije poništio svoj iman ako je novu vjeri. Ali drugo, kad bi neki bosanac rekao, kad bi se zakleo latom i uzatom, on bi postao kafir, vjerovatno. Zato što oni ne poznaju za lata i za uzata. Nikako. Bosanci. To su Arapi znali tako. Tako da, to je njihova poštapalica bila, to nije kod nas. Pa da kaže, evo i bosanac neki tako, to bi bilo, znači, munafička šprdačina. Tako ja upozoravam musliman da budemo mi oprezni. Ako bi neko s takvim riječima došao, pa kaže, znaš, ima ovo, izazivaju oni, provociraju oni, jel? Kad osjetiš da je takva provokacija, ne trebaš nikad ništa da kažeš, nemoj da objašnjavaš, nemoj uopšte ulaziti sa takim satanistima, znači, u priču sa provokatorima. Isto nema ovo dođi da kockamo. Hajde, hoćemo li po piće, po ovo, ponovo. I to kad halal piće, kaže, nema. Kaže mu se, moraš da podijeli sad ako počinio si grijeh. I da se pokaješ. Prenosi se od Ebu Horera da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao Sulejman sin Davudom, Allahov vjerovjesnik, je rekao, noćas ću obići 70 svojih žena i svaka od njih će roditi muško dijete koje će se boriti na Allahovom putu. Neki od njegovih prijatelja ili melek mu je rekao, reci inša Allah. Međutim, on je to zaboravio i nije rekao. Nijedna njegova žena nije ostala trudna osim jedne koja mu je rodila pola dječaka. Znači, rodilo se nenormalno dijete. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je rekao inša Allah ne bi prekršio svoje obećanje i to bi mu olakšalo da ostvari svoju želju. Znači, to će olakšati želju inša Allah. A ovdje ja i ne moram da kažem inša Allah.
jer to je garancija, znači objavom u hadisu, da to olakšava stvar. A i ne bi prekršio obećanje, jel? To je ovdje važnija stvar, jel? Što se tiče grijeha. Dalje. Ebu Hurajra da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, zakletva se mjeri po namjeri onoga ko traži zakletvu. Inače, sve se ocjenjuje mjeri i vaga po namjerama, znači po nijetu ili nijetima. Ali nije samo to. Da bi djelo bilo dobro, mora biti ispravan nijet, iskreno znači ima Allaha, a i mora biti po sunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači mora biti po objavi od Allaha subhanahu wa ta'ala, po šarijatu mora da bude. Mora biti po vjerskom zakonu, a ne tamo vjerskom zakonu nekih nevjernika. Po njihovoj nevjeri, ne može to. Onda bi bili mi vjerolomci, a mi to ne želimo, mi smo muslimani. Jer... Dalje, od Ebu Umame al-Harisija, radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko prisvoji pravo drugoga muslimana svojom zakletvom, Allah mu je vatru učinio neminovnom, a zabranio dženet. Ono što se tiče riječi inša Allah, odnosi se, jeli, svakako na to ako Allah hoće ili ako Allah da i tako dalje. Ili dao Allah, znači može se to prevesti u kontekstu na više načina na naš jezik. Jeli. Vidimo ovdje opasnost zakletvom krast i metak muslimana da neminovno takav ide u džehennem, jer mu je ovdje kao što stoji u hadisu zabranjen dženet. Neki čovjek upitao, Allaho poslaniće, čak ako to bude i nešto neznatno, rekao je čak i grančica eraka. Drvo od kojeg se uzima grančica misvaka. Opasnost toga znači nije samo u količini, jer ako bi čovjek u ime šeitana zaklao vola, rekli bi ovo je šeitan kafir, kolje u ime šeitana, u redu. A ako bi mu rekli, hoćeš zaklati u ime šeitana jednoga komarca ili muhu, pa hajka, to je malo nešto. I taj postaje kafir, znači nije od količine životinje ili količine toga. Znači brdo kufra ili mrvica kufra čovjeka čini kafirom. Nemo da se to pobrka, nije to vaga mizan, ne vaga se tako bolan po islamu. Šta ti je? Dalje od Vejla ibn Huđa da je rekao jedan čovjek iz Hadremeuta i drugi iz Kinde su došli kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek iz Hadremeuta je rekao, Allahov poslaniče, ovaj mi je oduzeo zemlju koja je pripadala mom ocu. Čovjek iz Kinde je rekao, to je moja zemlja, ja je sijem i on nema pravo na nju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao čovjek iz Hadremeuta, imaš li ti za to dokaz? Rekao je, nemam. Rekao je, onda ti jedino preostaje njegova zakletva. Spomenuti čovjek iz Hadremeuta je rekao, Allahov poslaniče, to je griješnik i njega ne zanima zbog čega će se zakleti. On se ni od čega ne ustručava. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, tebi kod njega pripada samo to. Čovjek je htio da se zakune. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ako se zaklao radi metka, kako bi ga bespravno jeo, na sudnjem danu će se sresti sa Allahom, a on će se okrenuti od njega. Znači ovo kad ga tuži, a nema dokaza, nada se hoće li taj povuce. Pa ako se ne povuče, onda da da zakletu, pa će onda pas prokletstvo na njega ako laže, jel? Ovdje za sad stajem. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.